Svi građani koji žele da se vakcinišu, a nisu prijavljeni putem e-uprave ili telefonima za imunizaciju, mogu od 8 do 15 časova svakog radnog dana i vikendom iskoristiti priliku da obave imunizaciju u holu Centra za kulturu. Prema rečima doktora Zorana Živkovića, koji rukovodi timom za imunizaciju opšte bolnice Valjevo, veoma je značajno biti na raspolaganju građanima koji žele da se vakcinišu i tako urade nešto dobro za svoje zdravlje i svoje bližnje. Kad smo već ukinuli vanrednu situaciju u gradu na Kolubari, vakcinalni tim opšte bolnice Valjevo je do danas aplikovao preko 5600 doza. Dakle, otprilike taj broj naših sugrađana je vakcinisan na ovom vakcinalnom punktu. Međutim, ako posmatramo situaciju u cjelini, mora se izneti da bez obzira što je broj novo obolelih u padu, što je raste broj vakcinisanih sugrađana, situacija u Valjevu još uvek je daleko od one što koju možemo nazvati bezbedno, jer prema današnjim podacima otprilike 1/3 naših sugrađana je primila prvu dozu bilo koje od vakcina, a 1/4 naših sugrađana je primila obe doze, dakle negde oko 25% naših sugrađana je vakcinisano u ovom trenutku protiv COVID-19. To nam svakako ne daje pravo na opuštanje, posebno kada govorimo o našim mladim sugrađanima. Mislim, prema statističkim podacima, da je između 80 i 90 mladih ljudi sa teritorije grada Valjeva vakcinisano protiv COVID-19, to je apsolutno nedovoljno. Naravno, nisu oni krivi za to, na tome se mora poraditi, jer verujte, mnogi od njih koji su ovdje primili vakcinu, prvo od pitanja bilo je, a da li ću ja moći da imam decu? Tako da je to jedna od predrasuda koju moramo razbiti među mladim ljudima, kako bismo ušli u jesen dovoljno sigurni, jer kažem, procenat vakcinisanosti od 35%, koliko je u ovom trenutku, je apsolutno nedovoljan da bismo bezbedno ušli u jesen. Iz više razloga. Prvo, vama je poznato da bismo bili sigurni, procenat vakcinisanih mora biti između 60 i 80% sa jedne strane, sa druge strane morate računati na zamor zdravstvenih radnika, jer preko 90% njih još uvijek nije koristilo godišnje odmore iz prošle godine, što nije nebitan faktor spram situacije u kojoj ćemo se naći već vrlo brzo tokom 3 mjeseca. Medicinski tim opšte bolnice Valjevo je na raspolaganju svima dokle god postoji interesovanje, pa i ovom prilikom upućuje poziv da se svi vakcinišu nekom od raspoloživih vakcina. Dr. Živković dodaje da se očekuje da na raspolaganje stignu nove doze Sputnik ruske vakcine, za koju građani pokazuju veliko interesovanje. Koliko je imunizacija značajna, pokazuje i veliko interesovanje ljudi iz inostranstva koji dolaze u Srbiju i Valjevo radi vakcinacije. U ovom trenutku vakcinalni punkt opšte bolnice Valjevo raspolaže sa sve 3 vakcine izuzev Sputnika, tako da ubedljivo najviše se daje kineska Sinopharm vakcina, potom dolazi Pfizer i na 3. mjestu je AstraZeneca. Očekujemo da već tokom sljedeće nedelje krenu sa isporukama prve doze Sputnik vakcine, tako da što se tiče broja i vrsta vakcina, tu smo sasvim obezbeđeni. Jedino je na našim sugrađanima da pokažu malo više dobre volje za vakcinom, jer to je ono što nas može štititi na jesen koja će nam vrlo brzo doći. Posljednjih mjesec dana imamo dosta građana iz inostranstva koji žele da se vakcinišu upravo kod nas. Tako reći, svakodnevno imamo zahtjeve građana iz regiona koji bi došli i vakcinisali se ovdje. To je samo poruka nama da smo u prednosti u odnosu kako na zemlje u regionu, tako i na zemlje Europe. Vjerujte, ovdje su dolazili na vakcinu ljudi od Holandije do Australije, a da ne govorimo o zemljama regiona. Ja mislim da je Valjevo vakcinisalo skoro pola Tuzlanskog kantona. Uglavnom su išle Pfizerove vakcine, međutim u ovom trenutku imamo na raspolaganju AstraZenecinu vakcinu koju možemo aplikovati građanima susjednih država, naravno uz uslov da su prijavljeni na elektronsku upravu. Medicinari opšte bolnice Valjevo su u prijatnom ambijentu hola Centra za kulturu uspješno dali doprinos imunizaciji od sredine februara kada su se uključili u aktivnosti.